Intenzitet rada Saveta ministara BiH u mandatu 2014. i 2018. bio je znatno veći nego u prethodnom mandatu za više od 30%, ali je iz statističkih podataka o broju održanih sjednica tokom mandata vidljiv uticaj problema u odnosima unutar vladajuće koalicije. Zanimljivo je da je značajan pad intenziteta rada kompenziran povećanom efikasnošću rada na sjednicama pa je produktivnost vijeća ministara Bosne i Hercegovine u posljednje tri godine mandata skoro ne promijenjena. Ukupno je tijekom mandata razmatrano oko 5000 mjera, što je za 7% više od razmotrenog u pretunnom mandatu vijeća ministara BiH, dakle 2010. a 2014. A. Javor kaže da su i onako skromni rezultati Savjeta ministara BiH u realizaciji zakona dodatno obesmišljeni odnosom Parlamenta BiH od 77 utvrđenih zakona na sjednicama Savjeta ministara u aktualnom mandatu, u parlamentarnoj skupštini BiH usvojeno je manje od polovine 35 zakona, dok su 22 odbijena, obustavljena iz procedura, povučena ili vraćena na doradu, a ostali utvrđeni zakoni u ovom mandatu Savjeta ministara nisu bili razmatrani u parlamentu BiH. Vijeće ministara BiH je tijekom aktualnog mandata uporno kasnilo sa izrušenjem zakonskih i poslovničkih obveza oko donošenja oba ključna akta za svoj rad. Nijedan godišnji program rada vijeća ministara ovom mandatu nije utvrđen blagovremeno, dakle prije početka godine za narednu godinu, a nacet proračuna institucija i međunarodnih obveza BiH nijednom nije tijekom aktualnog mandata utvrđen do 15. listopada, čime je onemogućeno predsjedništvo BiH da ispoštuje rok za utvrđenje prijedloga proračuna. Prema njegovim riječima, 59 usvojenih zakona u aktuelnom mandatu je četiri puta manje od realizovanog u mandatu Parlamentarne skupštine BiH od 2002. do 2006. godine, ali je i za 30 odsto manje nego u prethodnom mandatu. Od usvojenih 59 zakona, 14 je novih, temeljnih, a ostalo su izmene i dopune postojećih zakona.